Dubrovačka regata modela klasa Dragon Force 65 koju je organizirao jedriličarski klub Hidro, iako planirana u uvali Lapad zbog jakog vjetra održala se na Copacabani. O kakvim jedrilicama i natjecanju se radi upoznali su nas članovi kluba. Pa to je sada klasa koja postaje sve popularnija u svijetu, a i u Hrvatskoj. Klasa je inače internacionalna klasa koja je do sad bila jako zastupljena, još uvijek je jedan metar, one meter klasa, ali ovo je zapravo nešto novo, manja jedrilica 65 cm dužine i cjenovno jako prihvatljiva, zato je i popularna, jel? U nekoj, damo reći, do nekih 2000 kuna čovjek si može zapravo kupiti jedan ono hobi ono sa nepresušnim izvorom dodataka, nadogradnji i zabave. Evo, danas utrka, koliko vi već dugo sudjelujete u ovim natjecanjima, kakva je situacija po tom pitanju? Pa mi kao jedriličarski klub Hidro smo zapravo prošle godine prvi put sudjelovali na ovakvom eventu i zahvaljujući zajednici tehničke kulture i Hrvatskom jedriličarskom savezu koji zapravo uvijek gledaju na koji način privući nove članove da se zainteresiraju, i to smo prepoznali zapravo kao jednu ono odličnu zanimaciju za sve entuzijaste koji žele naučiti jedriti ili se bi na bilo koji način žele uključiti u jedrenje. I onda smo zapravo nakon tog prvog iskustva mi nabavili svoje brodove i zapravo sudjelujemo u tome. Znaš, super je ako ispratiš na Facebooku grupe koje se bave tim modelarskim jedrenjem, onda je ona jedna super stvar modelarskog jedrenja što okupi doslovno sve cijeli dijapazon generacija, jeli? I onda imaš ono regate gdje djedovi i unuci skupa jedre i natječu se ko će biti bolji. Je, regata ide dalje, jedriti se mora, evo malo su nas uvjeti omeli, veliki val, bičada, uvali Lapad, iako bi mogli mi tamo održati regatu, ali evo gumenjak nije mogao jednostavno se probiti do uvale Lapad. Recite nam malo više o samoj utrci i natjecanju. Evo, iako izgledaju kao igračke, cijena im je oko 1600 kuna sa PDV-om, brodovi su jako ozbiljni i gotovo isti kao regatni brodovi, samo njihov setup se mjeri u milimetrima, a veliki brod u centimetrima, i normalno možete biti državni prvak u Dragon Force 65. U Hrvatskoj to i nije baš lako, jer zapravo morate pobijediti dva svjetska prvaka u tome, to je Zvonko Jelačić, Tonči Stipanović sa zadnjega državnog prvenstva. Možete nam reći malo neke tehničke specifikacije, koje brzine postižu te jedrilice? Brzine nisu velike, više tu taktike i setup broda je najbitniji, ali ono što je nama najzanimljivije je što su brodovi potpuno isti, tako da čine jedrenje konkurentnijim. Koliko je sudionika danas došlo na ovu utrku? Mislim, danas ima preko desetaka, tek evo poslije ćemo znati točan broj. Cijelo natjecanje organizirano je u suradnji sa zajednicom tehničke kulture Dubrovnik. Jedriličarski klub Hidra je jedna nova udruga koja se osnovala prije par godina i evo lani su uključili sa ovim projektom radi upravljanih jedrilica koji je financiran bio preko javnih potreba tehničke kulture grada Dubrovnika. Pa evo danas imamo regatu koja je službena regata unutar kalendara Hrvatskog jedriličarskog saveza. Veseli nas odaziv i ljudi van Dubrovnika, pa evo želimo svima sreću na ovoj regati i nek najbolji pobjedi. Pa evo izvrsno, baš mi je drago što se evo nakon onog davnog europskog prvenstva u jednometarskoj klasi prije više od 10 godina da smo tu opet zajedno sa radi upravljanje jedrilicama u Dubrovniku. Ovo se sada čini za početak stvarno izvrsno, vidimo veliki interes i angažiranost ekipe iz JK Hidra, tako da mislimo da će ovo biti stvarno jedno super baza za dalje nastavak rada i sa djecom i mladima, naravno, ali i sa seniorima. Ovo je danas tu Dragon Force 65 klasa, dakle malo manji trup, 65 cm, vjetra ima, koliko vidimo
vrijeme će nas poslužiti izvrsno, tako da se evo radujemo cijelom danu događanju i regati tu, pa vidjet ćemo, neka najbolji pobjedi. Može se nam reći na razini Hrvatske kakva je situacija po pitanju ovih utrka, znamo da se skupljaju bodovi i natjecanje idu. Tako je, znači Hrvatski jedriličarski savez ima kriterijsku ljestvicu i prati se znači, na temelju cijele Hrvatske, regate se odvijaju po svim gradovima više manje, naravno najviše na obali. Tu smo dosta dobri, jel, doslovno sad od juga samog na Dubrovniku pa sve do Lovrana na Istri, jel, ono, u Istri pokrivamo znači cijelu obalu, tako da imamo Split, Rijeku, Opatiju, sada Dubrovnik, događaju se još i razne promocije regate u Starigradu, bude i Hvar, tako Makarska se pridružila, da sad ne nabravam sve, Biograd, znači stvarno ono ima dosta interesa, ova klasa je onako dosta pristupačna, još je vam reći ono entry level, tako da uistinu se može jedna šira populacija s njom baviti. Što se toga tiče, evo sad će nam se znači Dubrovnik pridružiti tu u radu Jedriličarskog saveza sa našom klasom i mislimo da to stvarno znači jako puno posebice evo što imamo mogućnosti uključiti sad i djecu i mlade kroz recimo škole i kroz nekakve STEM programe da ih naučimo malo i o elektronici, elektromotorima koji su unutar ovih jedrilica, da ih naučimo malo i fiziku, kako se jedrilica pokreće, što, a naravno i jedrenje, taktiku, trimanje, tako da evo uistinu otvara nas jedan široka lepeza u biti mogućnosti za zabavljanje jedriličarskim modelarstvom kroz tehničku kulturu. Natjecanje je završilo pobjedom Zorana Kalinića, drugoplasiran je bio Marino Koceić i sretni treći kroz cilj je prošao Lovre Peović.